Poštovani sugrađani, danas u ponedeljak 24.1. održana je 36. sednica opštinskog veća opštine Petrovac na Mlavi. Ono što smatram da je od značaja za naše građane, da je važno da znaju i da budu upućeni, to je ovaj par tačaka koje bih izdvojila. Najpre u pitanju je treća tačka, odnosno razmatranje nacrta srednjoročnog plana opštine Petrovac na Mlavi za period od 2022. do 2024. godine. Dakle, zakonom o planskom sistemu Republike Srbije, jedinicama lokalne samouprave uvedena je obaveza donošenja srednjoročnog plana i ova obaveza mora se ispuniti do 31. januara tekuće godine. U skladu sa tim, mi smo na današnjoj sednici usvojili ovaj srednjoročni plan. Građani će imati prilike uskoro i da ga vide na zvaničnoj internet prezentaciji naše opštine. Plan je rađen u skladu sa uredbom o metodologiji za izradu srednjoročnih planova i rađen je u saradnji sa Republikom Slovačkom, UNDP-em i uz tehničku podršku stalne konferencije gradova i opština. Ono što moram da napomenem jeste da smo izuzetno ponosni što imamo ovaj dokument javne politike pred sobom, s obzirom na to da smo jedna od prvih pet opština u Republici Srbiji koje su izradile ovaj dokument. Mi se ovom prilikom i zahvaljujemo stalnoj konferenciji gradova i opština UNDP-u i Slovačkoj razvojnoj pomoći na svoj pomoći koju su nam prilikom izrade ovog plana pružili i on se prosto nadovezuje na prethodni plan razvoja koji smo uz iste partnere uspeli da među prvim opštinama u Srbiji uradimo. Ovaj srednjoročni plan zapravo predstavlja sponu između tog plana razvoja i našeg budžeta. U njemu su predviđeni ciljevi kao i mere za ostvarivanje tih ciljeva za naredne 3 godine i opet ponavljam, moći ćete da ga pogledate u najskorijem vremenu na sajtu naše opštine. Druga tačka koja je od značaja za naše sugrađane da budu upućeni jeste razmatranje nacrta lokalnog akcionog plana zapošljavanja za opštinu Petrovac na Mlavi za period 2022-2023. godina. Kao i prethodnih godina, mi smo ostvarili saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i predvideli smo ove godine tri mere. Prva mera je organizovanje javnih radova od interesa za lokalnu zajednicu radi zapošljavanja nezaposlenih lica. Prva mera iznosi, za nju je izdvojeno 732.000 dinara. Finansiraće se 5 lica, ukupno 4 meseca. I to, dakle, iznosi 22.000 dinara za naknadu i prevoz po licu i 16.000 dinara za doprinose. Druga mera koja je obuhvaćena ovim planom je podrška samozapošljavanju, 3 miliona i 300.000 dinara za ovu meru, odnosno 300.000 dinara po licu. Ukupno je predviđeno da se finansira 11 lica u trajanju od 12 meseci. Treća mera su subvencije za zapošljavanje nezaposlivih, odnosno teže zapošljivih kategorija i ono obuhvatit će 5 lica, 12 meseci, ukupan iznos je 1 250 000 dinara, odnosno 250 000 dinara po licu. Dakle, ukupna cifra sa kojom smo podržali ovaj lokalni akcioni plan jeste 2 649 979 dinara od strane jedinice lokalne samouprave i 2 632 021 dinar od strane Nacionalne službe za zapošljavanje. I ovu priliku koristim da se Nacionalnoj službi zahvalim još jednom što nam pružaju podršku u
sprovođenju ovog lokalnog akcionog plana, odnosno samo usvajanje ovog akcionog plana je uslov kako bi se ove mere sprovele. Također na ovom veću usvojena je i odluka o raspisivanju javnog poziva za sufinansiranje projekata iz budžeta opštine Petrovac na Mlavi radi ostvarivanja javnog interesa u oblasti javnog informisanja u 2022. godini. Dakle, ovaj konkurs se raspisuje za sufinansiranje projekata proizvodnje medijskih sadržaja. Javni poziv takođe biće raspisan i objavljen u dnevnom listu Reč naroda. Ukupan iznos koji je predviđen za sufinansiranje projekata medija jeste 9 miliona dinara i biće objavljen kako u dnevnom listu Reč naroda, kao što sam rekla, tako i na internet prezentaciji naše opštine, gde ćete moći detaljnije da vidite uslove i kriterijume ovog konkursa. Na kraju, ono što je takođe značajno za građane jeste da smo na već usvojili i program izgradnje, rekonstrukcije, održavanja i zaštite opštinskih i nekategorisanih puteva i ulica na području opštine Petrovac na Mlavi za 2022. godinu. Ovaj dokument predstavlja zapravo finansijski plan održavanja, zaštite, razvoja i upravljanja opštinskim i nekategorisanim putevima, ulicama i drugim saobraćajnicama u naseljima na području opštine Petrovac na Mlavi za 2022. godinu. Za ovaj program obezbeđena su i sredstva u budžetu opštine Petrovac na Mlavi.